Oko 40 osoba iz Tuzle u ovoj godini bi moglo dobiti status zaposlenika, odnosno imati priliku za stručno osposobljavanje za rad u Tuzli. Programom zapošljavanja iz oblasti poduzetništva, koji je grad Tuzla već objavio, izdvojeno je 80.000 konvertibilnih maraka, a novac će se dodjeljivati i onim poslodavcima koji su već uposlili radnike u proizvodnom sektoru u ovoj godini. Iznos novčane podrške po jednom zaposlenom radniku određen je u visini od 2.000 konvertibilnih maraka. U ovoj godini ćemo finansirati ono što se odnosi na uplatu doprinosa, PIO i zdravstvo osiguranje, a platu zaposlenika bi trebao da snosi poslodavac. Poslodavcu se može odobriti novčana podrška za zapošljavanje maksimalno 5 osoba. Iako se novčana sredstva dodjeljuju i onima koji su već otvorili nova radna mjesta u proizvodnji, program je prvenstveno namijenjen onima koji tek trebaju primiti nove uposlenike. Znači svako novo mjesto u narednom periodu koji se otvori u sektoru proizvodnje mi ćemo podržati iz ovog budžeta, ali obzirom da je kraj jula mjeseca nismo htjeli da spriječimo i sve one koji su novog uposlenika primili u toku 2015. godine, a prije toga je bio na birovu. Pravo za učešće u programu aktivne politike zapošljavanja iz oblasti poduzetništva na području Tuzle za 2015. godinu mogu ostvariti poslodavci koji ispunjavaju određene uslove, navedene u konkursu. Svi oni koji bi željeli da svoje uposlenike prekvalifikuju ili dokvalifikuju putem ovog javnog poziva mogu to da učine. Sve dodatne informacije o načinu i postupku učešća u javnom pozivu mogu se dobiti u Službi za razvoj, poduzetništvo i društvene djelatnosti grada Tuzla direktno ili putem telefona 035 307 385. Javni poziv ostaje otvoren do utroška sredstava i može se preuzeti na portalu rtvslon.ba.